Odbor za hronične nezarazne bolesti i odjeljenja medicinskih nauka Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske u saradnji s Ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite organizovalo je simpozijum pod nazivom Diabetes mellitus, savremena dostignuća i izazove. Stručnjaci iz Srbije i Srpske razmijenili su iskustva o uzrocima, liječenju i prevenciji šećerne bolesti. Bolest se naziva tihi ubica iz razloga što se u momentu samog otkrivanja bolesti, a i u daljem njenom toku, razvijaju veoma teške komplikacije, znači na očima, bubrezima, nervima, stopalu, komplikacije na krvnim sudovima srca, komplikacije na krvnim sudovima mozga, znači zaista je ovo bolest koja oštećuje cijeli organizam. To je izazov sa kojim se jako teško boriti, jer je to u stvari prevazilazi kapacitete u jednom delu čak i zdravstvenog sistema.